Tema današnjeg videoklipa je koje sve novo naoružanje je najavljeno za opremanje Vojske Srbije od strane nadležnih za ovu godinu. Ministar odbrane Srbije je pre par dana izjavio da je prošle nedelje isporučeno 6 novih samohodnih haubica Nora u Vojsci Srbije, ali da fabrika Jugoimporta u Velikoj Plani trenutno radi na novih 6 višenamenskih oklopnih vozila Lazar 3 i novim količinama borbenih oklopnih vozila Miloš M16. Takođe je najavio i da nastavljamo razgovore sa našim partnerima iz odbrambene industrije i ovde možete da vidite kojom impresivnom brzinom se nastavlja opremanje Vojske Srbije našim domaćim naoružanjem. Ovde smo mogli da vidimo novih 6 haubica Nora, koje će biti isporučene ove nedelje našoj vojsci, zatim novih 6 Lazara i nove količine Miloša koje se rade. On je istakao da se razmišlja i o novim količinama složenih borbenih vozila za jedinice srpske vojske, ali da se radi na drugim razvojnim projektima. Naveo je da u ovim vremenima veoma važno da Srbija ima kapacitet da se osloni na svoju vojnu industriju i da su ljudi iz vojne industrije na vreme razmišljali i o materijalima i o svemu onom što je bilo potrebno, da ne bi morali danas da kupuju po najskupljim cenama. Ministar odbrane Stefanović nije štedeo ni pohvale na račun svih nadležnih u vojne industrije Srbije, koji su, kako kaže, velikim naporima učinili da ovih prethodno nekoliko godina proizvodnja u domaćoj industriji bude impresivna i efikasna. Tom prilikom ministar se zahvalio i svim majstorima koji su danonoćno radili da bi Vojska Srbije bila opremljena i srpski vojnici zaštićeni na najbolji mogući način. Ono što je takođe od izuzetnog značaja za jačanje odbrambene moći Srbije i ono što je i ministar pohvalio prilikom obilaska Jugoimportovog pogona. Drago mi je da su razmišljali o proizvodnji cevi, pošto imamo našu cevaru, što pruža mogućnost da te cevi u budućnosti budu i za naše tenkove i za naša artiljerijska sredstva. Ovim je Srbija uspjela konačno da posle niza godina osvoji proizvodnju artiljerijskih cevi većeg kalibra, koje je nekada u SFRJ radila kompanija BNT Bratstvo iz Novog Travnika u Bosni i Hercegovini. To znači da se u Srbiji može računati na nove tenkovske cevi za modernizovane tenkove M84 AS1 i AS2, iz kojih će se navodno moći ispaljivati i navođeni protivoklopni projektili poput ruskog 9M119 FIR ili 9M119M Refleks, čija upotreba i do dan danas ostaje upitna, jer do danas nije utvrđeno dejstvo ruske vojske ovim projektilima ni u Ukrajini, niti na nekom drugom bojištu. Ono što se zna da su vođeni protivoklopni projektili koji se ispaljuju iz tenkovskih cevi, koliko korisni, jer su efikasni i omogućavaju probijanje oklopa neprijateljskih tenkova na skoro duplo većoj razdaljini od tenkovskih granata, a toliko su i štetni, jer prilikom njihovog ispaljivanja šire tenkovsku cev i tako je nepovratno uništavaju. Kako prikaze uručenja novih 6 samohodnih top haubica Nora B52 varijante M15 Vojsci Srbije nije do danas bilo, ostaje pretpostavka da je to ipak učinjeno, ali da je promocija nove baterije Nora B52 odložena za neko dogledno vreme ili po smirivanju bezbednosne situacije u Evropi. Sa uručenjem dodatne baterije Nora B52 M15, Vojska Srbije bi trebala da ima ceo divizion ovih haubica, odnosno 18 oruđa u svom arsenalu. Na prethodnom prijemu druge baterije ovih top haubica domaće proizvodnje u Vojsku Srbije na prostoru kasarne mjesta Nemirović u Nišu decembra prošle godine izvršena je simulacija njihovog rada, a tada ove haubice nisu mogle da prikažu celokupni rad, jer su došle nepotpuno funkcionalne, pa su iste vraćene tog dana na doradu u kompaniju Jugoimport. Zato se postavlja pitanje da li su spomenute Nore od pre neki dan, one od prošle godine ili pak ovogodišnje novonapravljene. Tada su Nore prikazane u radu diviziona koji je krajem prošle godine brojao 12 ovih artiljerijskih oruđa, a nakon najavljenog uručenja još 6 Nora bi ovaj divizion trebao da bude potpun, odnosno da broji 18 samohodnih top haubica.
Takođe od ranije je poznato da će se ove godine u arsenalu Vojske Srbije naći dodatnih 12 Lazara 3 sa daljinski upravljenom borbenom stanicom sa mitraljezom kalibra 12,7 mm, koja bi trebalo da bude stabilisana, tako da novi Lazari 3 mogu da pucaju iz pokreta, kao i novih 20 borbenih oklopnih vozila Miloš M16. To znači da će do kraja godine kopnena Vojska Srbije imati ukupno 30 Lazara 3 u varijanti oklopnog borbenog vozila transportera, u odnosu na 18 koji već služe u jedinicama, kao i 30 borbeno-oklopnih vozila Miloš, oznake M16, od kojih se već 10 nalazi u 72. brigadi za specijalne operacije u Pančevu. Tu treba dodati i obećane nulte serije od 10 vozila MRAP M20, MRAP M21 ili ti BOV OT, zastave NTV, kao i dodatnu seriju BOV KIV. Od dronova u arsenalu kopnene Vojske Srbije bi trebalo se nađu dodatnih 10 kopnenih dronova Mali Miloš, verzije V1 i V2, kao i logističke L varijante. Od dronova letelica će se u arsenalu ratnog vazduhoplovstva Srbije naći redizajnirana bespilotna letelica Vrabac i eskadrila redizajniranih izviđačko-borbenih letelica Pegaz. Od artiljerijskih sredstava, pored navedenog diviziona samohodnih top haubica Nora B-52 M15, treba očekivati još jednu bateriju digitalizovanih samohodnih višecevnih lansera raketa Oganj M77, kao još jednu bateriju modernizovanih samohodnih haubica Gvozdika. Iako je predsjednik Srbije u Šapcu na taktičko-tehničkom zboru povodom praznika kopnene Vojske Srbije u razgovoru sa direktorom Jugoimporta Aleksandrom Lijakovićem spomenuo da je modularni višecevni lanser raketa Tamnava izvezen na Kipar radi testiranja, mnogi su sa pravom očekivali da će se raketni sistem Tamnava naći u arsenalu Vojske Srbije, ali sa ove godine to ipak neće desiti. Ono što je za očekivati je prototipska partija modernizovanih tenkova M84 verzije AS1 i AS2 od par vozila, kao i prototipska partija modernizovanog borbenog vozila pešadije BVP M80A, isto u svega par vozila. Očekuje se još jedna baterija artiljerijsko-raketnog sistema PVO kratkog dometa PASARS. Od vazduhoplova treba očekivati javni prikaz i prvi zvanični let prvog kompletnog završenog prototipa jurišnog aviona Orao, kao i modernizovani helikopter Gazela sa naoružanjem domaće proizvodnje. Ono što je takođe aktualno jesu pregovori predstavnika Ministarstva odbrane Srbije sa predstavnicima proizvođača aviona Dassault oko kupovine jedne eskadrile od 12 višenamenskih borbenih aviona Rafale u novoj verziji F4.1. Mnogi su na ovu vest reagovali burno, sa nadom da bi Srbija mogla da samostalno završi projekat borbenog aviona pod radnim nazivom Novi avion, započetog još u Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji, a koji predstavlja jednu motornu varijantu Rafala, razvijenog domaćim komponentama, ali se to ipak neće dogoditi. Razlog za to je očigledan, jer Srbija nema tehničko-tehnološki nivo da razvije takav avion, a nije ga imala ni mnogo snažnija država, bivša SFRJ Jugoslavija, već je morala da sarađuje sa Dassaultom da bi takav jedan projekat završila. Jedino rešenje bi bilo da se uloži minimum više milijardi evra u završetak razvoja takvog projekta, kako bi se kupile tehnologije, proizvodne linije i obučili domaći stručnjaci za izradu višenamenskog borbenog aviona 4.5 generacije. Kada se prošla nedeljna poseta ministra odbrane Jugoimportove fabrici u Velikoj Plani sagleda sa svih aspekata, stiče se utisak da je stanje u odbrambenoj industriji Srbije kao i u celokupnom sistemu odbrane, što bi rekli u vojsci, vrlo dobar, jer se ocena odličan 5 retko daje. Sad, sve bi to bilo divno i krasno, da nema onog ali što devojci sreću kvari. Sve najavljene serije novih ili modernizovanih borbenih vozila i tenkova, osim po jednog prototipa modernizovanog Orla, helikoptera Gazela, treba uzeti sa velikom rezervom da li će se one i realizovati, jer je zbog novonastale ekonomske vojne krize u Evropi i u svetu sve svedeno na minimum funkcionisanja, pa je tako stanje i u domaćoj odbrambenoj industriji.
Tako dolazimo do toga da je predsjednik Srbije istakao u svojoj nedavnoj izjavi da postoje problemi u sistemu odbrane i time istakao da postoji problem u komunikaciji na relaciji predsjednik Srbije i Ministarstva odbrane Srbije. Šokiran je odgovornošću onih koji ga nisu poslušali, kada je od vojnog vrha u decembru tražio da se povećaju obavezne zalihe hrane za vojsku, kao i da će to sada biti rešeno sredstvima iz državnog budžeta. Njegova izjava prilikom gostovanja na radio televiziji Vojvodine doslovce glasi: ono zbog čega sam dodatno zabrinut, iako sam na skupu sa vojnim vrhom 18. decembra u Nišu jasno rekao da se sve količine hrane za vojsku povećaju sa obaveznih 15 dana na mesec dana. To nije dobro urađeno i ono zbog čega sam dodatno zabrinut je to što fabrike odbrambene industrije Srbije nisu nabavile sirovine. I sada dolazimo do pitanja ko u samo par dana ne govori istinu. Da li je to ministar odbrane Stefanović koji pohvaljuje menadžment vojne industrije Srbije da su odradili odličan posao i da su ljudi iz vojne industrije na vreme razmišljali i o materijalima i o svemu ono što je bilo potrebno, da ne bi morali danas da kupuju po najskupljim cenama? Molim za vaše mišljenje, ko ovde govori istinu, a ko ne? Odnosno da zajedno odgonetnemo ovu dilemu u stihove poznate srpske novokomponovane pesme: ko to kaže, ko to laže.